120 sekundi. Televizije Banat. Moje ime je Marija Trišić, ovo su vesti za četvrtak, 5. decembar. Danas je održana 33. sednica Skupštine opštine Plandište. Odbornici su između ostalog razmatrali i usvojili izveštaj o izvršenju odluke o budžetu opštine Plandište za tekuću godinu za period januar-septembar 2019. prema kojem je za prvih 9 meseci opština ostvarila suficit u iznosu od 17 milijona 42.000 dinara. Usvojen je i četvrti dopunski budžet, a do izmena je došlo zahvaljujući većem prilivu sredstava. Ukupni prihodi i primanja koji su ostvareni po osnovu prodajene financijske imovine povećani su na 710 miliona 595.255 dinara. Najveći rashodi pojavili su se kod Doma zdravlja oko 5 miliona dinara za obaveze prema dugovanjima apoteke. Ženska odbornička mreža Skupštine grada Vršca priredila je danas u holu gradske kuće performans povodom kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Od početka godine u Srbiji je ubijeno 28 žena, u 15 slučajeva ubistava nije bilo ranijih prijava za nasilje u porodici. 320 žena izgubilo je život u prethodnih 11 godina, a statistika ukazuje i na to da je svaka druga žena u našoj zemlji doživjela neki vid nasilja. Do 18. decembra u Galeriji Kulturnog centra Vršac može se pogledati izložba Tradicija i eksperiment studenata završnih godina Fakulteta umjetnosti i dizajna iz Temišvara, smera fotografija i video. Izložba je deo projekta koji traje već 3 godine i primjer je uspješne prekogranične saradnje, a otvorio ju je konzul Rumunije Gheorghe Dinu. U petak i subotu u studiju Centra Millennium održat će se Bunt Rock Festival. Predstavit će se ukupno 8 bendova, sutra nastupaju 5 minuta slave, Natalie, Empathy Soul Project i Viva Vops. Sutra od 9 do 14 časova bez struje će u Vršcu ostati ulica Ljutice Bogdana. A u petak nas očekuje postepeno na oblačenje, posle podne i uveče na jugozapadu i jugu, a tokom noći ponegde i u centralnim i istočnim krajevima slaba kiša. U Vršcu bez padavina sa temperaturom od 0 do 8 stepeni. O ovim i ostalim vestima opširnije u Dnevniku. Hvala na pažnji. 120 sekundi. Televizije Banat.